Levitski zakon, 15. i 16. poglavlje. I prozbori gospodin Mojsiju i Aronu, govoreći: govorite djeci Izraelovoj i recite im: kada bilo koji čovjek ima izljev iz svoga tijela, zbog svoga izljeva on je nečist. A ovo će biti njegova nečistoća u pogledu njegova izljeva. Teče li izljev iz njegova tijela ili izljev zatvori njegovo tijelo, to je njegova nečistoća. Svaka postelja na kojoj je ležao onaj tko ima izljev nečista je. I sve na čemu je sjedio bit će nečisto. I tko god se dotakne njegove postelje, neka opere svoju odiću i okupa se u vodi i bude nečist do večeri. I onaj tko je sjeo na bilo što na čemu je sjedio onaj tko ima izljev, neka opere svoju odiću i okupa se u vodi i bude nečist do večeri. I onaj tko dotakne tijelo onoga tko ima izljev, neka opere svoju odjeću i okupa se u vodi i bude nečist do večeri. A ako onaj tko ima izljev pljune na onoga tko je čist, neka ovaj opere svoju odjeću i okupa se u vodi i bude nečist do večeri. Nečisto će biti i svako sedlo na kojem jaše onaj tko ima izljev. Tko god dotakne išta što je bilo pod njim, bit će nečist do večeri. I onaj tko bi nosio išta od toga, neka opere svoju odjeću i okupa se u vodi i bude nečist do večeri. I koga god dotakne onaj tko ima izljev, a da nije isprao svoje ruke u vodi, neka taj opere svoju odjeću i okupa se u vodi i bude nečist do večeri. I zemljanu posudu koju dotakne onaj tko ima izljev treba razbiti, a svaku drvenu posudu treba isprati u vodi. A kada se onaj tko ima izljev očisti od svoga izljeva, neka si odbroji 7 dana za svoje očišćenje i neka opere svoju odjeću i okupa svoje tijelo u tekućoj vodi i bit će čist. I neka si 8. dana uzme 2 grlice ili 2 mlada goluba i dođe pred gospodina na ulaz šatora sastanka i neka ih dade svećeniku. I neka ih svećenik prinese, jedno kao žrtvu za grijeh, a drugo kao žrtvu paljenicu. I neka svećenik obavi pomirenje za njega pred gospodinom za njegov izljev. A ako kojemu muškarcu iziđe sjeme, neka on opere sve svoje tijelo u vodi i bude nečist do večeri. I svaka halja i svaka koža na kojoj je sjeme, neka se opere vodom i bude nečista do večeri. Isto tako i žena s kojom legne muškarac i ispusti sjeme, neka se oboje okupaju u vodi i budu nečisti do večeri. I ako žena ima izljev, a izljev njezina tijela je krv, neka se ona odvoji na 7 dana, i tko god je dotakne, neka bude nečist do večeri. I sve na čemu je ona ležala tijekom svoje odvojenosti bit će nečisto, i sve ono na čemu je sjedila bit će nečisto. I tko god dotakne njezinu postelju, neka opere svoju odjeću i okupa se u vodi i bude nečist do večeri. I tko god dotakne bilo što na čemu je sjedila, neka opere svoju odjeću i okupa se u vodi i bude nečist do večeri. I ako bi to bilo na njezinoj postelji ili na bilo čemu gdje je ona sjedila, kada on to dotakne, neka bude nečist do večeri. I ako bilo koji muškarac legao, s njom, pa bi njezina nečistoća bila na njemu, on neka bude nečist 7 dana. I sva postelja na kojoj leži neka je nečista. I ako žena ima krvarenje mnogo dana izvan vremena svoje odvojenosti, ili ako krvari nakon vremena svoje odvojenosti, svi dani istjecanja njezine nečistoće neka budu kao dani njezine odvojenosti, neka bude nečista. Svaka postelja na kojoj leži svih dana svoga krvarenja, neka joj bude kao postelja njezine odvojenosti. I na što god sjedne, bit će nečisto kao nečistoća njezine odvojenosti. I tko god te stvari dotakne, bit će nečist.
neka opere svoju odjeću i okupa se u vodi i bude nečist do večeri. Ali ako se ona očisti od svoga krvarenja, neka si odbroji 7 dana i nakon toga će biti čista. I neka 8. dana uzme 2 grlice ili 2 mlada goluba i neka ih donese svećeniku do ulaza šatora sastanka. I neka svećenik jednoga prinese kao žrtvu za grijeh, a drugoga kao žrtvu paljenicu. I neka svećenik pred Gospodinom izvrši za nju pomirenje zbog izljeva njezine nečistoće. Tako ćete odvajati djecu Izraelovu od njihove nečistoće, da ne poginu u svojoj nečistoći kada oskvrnu moje prebivalište koje je među njima. To je zakon za onoga tko ima izljev i za onoga kome iziđe sjeme i time bude okaljan. I za onu koja boluje od svoga krvarenja i za onoga tko ima izljev, bio to muškarac, bila to žena, i za onoga tko legne s onom koja je nečista. 16. poglavlje. I prozbori Gospodin Mojsiju nakon smrti dvojice Aronovih sinova, kada su ono prinosili pred Gospodinom i poginuli, i reče Gospodin Mojsiju: reci svome bratu Aronu, neka ne ulazi u svako doba u svetinju iza zavjese, pred prijestolje milosti što je na kovčegu, da ne pogine. Jer ću se ja pojavljivati u oblaku iznad prijestolja milosti. Ovako neka Aron ulazi u svetinju s juncem žrtve za grijeh i ovnom za žrtvu paljenicu. Neka se odjene u svetu lanenu halju i neka na tijelu ima lanene hlače i neka bude opasan lanenim pojasom i urešen lanenom mitrom. To je sveta oprava. Neka stoga opere svoje tijelo u vodi i tako je odjene. I neka od zajednice djece Izraelove uzme 2 mlada jarca za žrtvu za grijeh i 1 ovna za žrtvu paljenicu. I neka Aron svoga junca prinese kao žrtvu za grijeh koja je za njega samoga. I neka obavi pomirenje za sebe i za svoj dom. Neka zatim uzme 2 jarca i izvede ih pred Gospodina na ulaz šatora sastanka. I neka Aron baci ždrijeb za ta 2 jarca. Jedan ždrijeb za Gospodina, a drugi ždrijeb za jarca ispaštaoca. I neka Aron privede jarca na kojega je pao Gospodinov ždrijeb i prinese ga kao žrtvu za grijeh. Ali jarac na kojega je pao ždrijeb, da bude jarac ispaštanja, neka bude predveden živ pred Gospodina, da se njime obavi pomirenje i da ga se pusti u pustaru kao jarca ispaštaoca. Neka zatim Aron privede junca žrtve za grijeh, koji je za njega samoga, i neka obavi pomirenje za sebe i za svoj dom, i neka zakolje junca žrtve za grijeh, koji je za njega samoga. I neka sa žrtvenika ispred Gospodina uzme kadionik pun užarena ugljevlja i pune šake sitno stučena miomirisnog tamjana, i neka to unese iza zavjese. I neka stavi tamjan na oganj pred Gospodina, da oblak od tamjana prekrije prijestolje milosti koje je na svjedočanstvu, da ne pogine. I neka uzme krvi od junca i poškropi je svojim prstom nad prijestoljem milosti prema istoku, i pred prijestoljem milosti neka svojim prstom poškropi tom krvlju 7 puta. Neka tada zakolje jarca žrtve za grijeh koja je za narod, neka unese njegovu krv iza zavjese i s tom krvlju učini kao što je učinio s krvlju od junca, te poškropi njome po prijestolju milosti i ispred prijestolja milosti. I neka obavi pomirenje za svetište zbog nečistoće djece Izraelove i zbog njihovih prijestupa u svim njihovim grijesima. I neka učini tako za šator sastanka koji ostaje među njima usred njihove nečistoće. I neka ne bude nikoga u šatoru sastanka kada on ulazi obaviti pomirenje u svetištu, sve dok ne iziđe i obavi pomirenje za sebe, i za svoj dom, i za svu Izraelovu zajednicu. Neka zatim iziđe k žrtveniku koji je pred Gospodinom i neka obavi pomirenje za nj i neka uzme krvi od junca i krvi od jarca
I nanese je na rogove uokolo žrtvenika i neka svojim prstom 7 puta poškropi tom krvlju po njemu i očisti ga i posveti ga od nečistoće djece Izraelove. A kada završi pomirenje svetišta i šatora sastanka i žrtvenika, neka dovede živoga jarca i neka Aron položi obje ruke na glavu živoga jarca i neka ispovjedi nad njim sve opačine djece Izraelove i sve njihove prijestupe u svim njihovim grijesima, stavivši ih na glavu jarcu i neka ga rukom prikladna čovjeka pošalje u pustaru. I odnijet će jarac na sebi sve njihove opačine u nenastanjeni kraj. I neka on pusti jarca u pustaru, i neka Aron uđe u šator sastanka, i neka skine lanenu opravu, koju je odjenuo kada je ulazio u svetište i ostavio ondje. I neka opere svoje tijelo vodom na svetome mjestu i odjene se u svoju odjeću, i iziđe i prinese svoju žrtvu paljenicu i žrtvu paljenicu za narod i obavi pomirenje za sebe i za narod. A loj žrtve za grijeh neka spali na žrtveniku. I onaj tko je odveo jarca kao jarca ispaštaoca, neka opere svoju odjeću i u vodi okupa svoje tijelo, te nakon toga uđe u tabor. A junca žrtve za grijeh i jarca žrtve za grijeh, čija je krv bila unesena da se obavi pomirenje u svetome mjestu, neka netko odnese iz tabora i neka spale u ognju njihove kože i njihovo meso i njihov izmet. I neka onaj tko je spaljivao opere svoju odjeću i u vodi okupa svoje tijelo, te nakon toga uđe u tabor. I ovo neka vam je propis do vijeka. U 7. mjesecu, 10. dana toga mjeseca, mučite svoje duše i nemojte ništa raditi, niti itko iz vaše zemlje, ni stranac koji među vama boravi, jer toga dana će svećenik obavljati pomirenje za vas, da vas očisti, kako biste bili čisti od svih svojih grijeha pred Gospodinom. To neka vam bude subotni počinak i mučite svoje duše po trajnom propisu. A svećenik kojega će on pomazati i kojega će posvetiti za služenje u svećeničkoj službi namjesto njegova oca, neka obavlja pomirenje i neka odjene lanenu opravu, to jest svetu odjeću. Neka on obavi pomirenje za sveto svetište i neka obavi pomirenje za šator sastanka i za žrtvenik. I neka obavi pomirenje za svećenike i za sav narod zajednice. To neka vam bude trajan propis da jednom u godini obavljate pomirenje za djecu Izraelovu, za sve njihove grijehe. I učini on tako kako je Gospodin zapovjedio Mojsiju.